Premijer Vučić je rekao da dve zemlje imaju potencijala za povećanje robne razmjene koja bi po planu do 2019. godine trebalo da iznosi 500 miliona dolara i naglasio da je Srbija u svim oblastima otvorena za saradnju sa Belorusijom, naročito u oblasti građevinarstva, zdravstva, automobilske i namenske industrije. On je izjavio da treba raditi na privlačenju većeg broja turista iz Belorusije u Srbiju, kao i promocije beloruske turističke ponude na srpskom tržištu. Predsjednik vlade Srbije je istakao važnost bratimljenja gradova i opština Srbije i Belorusije, naglasivši da se time uspostavljaju bliži odnosi između ljudi koji će otkrivati načine nove saradnje u budućnosti. Premijer Vučić je naglasio da je neophodno nastaviti učestale razgovore na najvišem nivou i uputio poziv beloruskom kolegi da poseti Srbiju. Premijer Kobijakov je rekao da je Srbija ključni ekonomski faktor Belorusije na Balkanu. On je istakao da je Belorusija usmerena na dugoročnu saradnju sa Srbijom i pozdravio odluku o potpisivanju mape puta za saradnju dveju zemalja koja će omogućiti stvaranje najboljih uslova za ekonomsku saradnju. Kobijakov je ukazao na važnost osnivanja zajedničkih preduzeća u oblasti građevinarstva, namenske i automobilske industrije i pozdravio rad 9 srpskih kompanija koje uspješno posluju u Belorusiji, kao i saradnju privrednih komora dveju zemalja. Predsjednik vlade Aleksandar Vučić i predsjednik vlade Belorusije Andrej Kobijakov prisustvovali su u Minsku potpisivanju više međudržavnih sporazuma. Potpisani su memorandum o razumevanju o saradnji u oblasti zdravlja, u oblasti turizma, kao i plan aktivnosti za unapređenje saradnje između Srbije i Belorusije. Za period od 2017. do 2018. godine predviđena je trgovinsko-ekonomska saradnja, saradnja u oblasti industrije, nauke i tehnike, poljoprivrede, korišćenja prirodnih resursa, petrohemije, zdravstva, sporta i turizma, visokog obrazovanja, saradnja između regiona, saradnja u drugim oblastima, kao i saradnja na komercijalnoj osnovi. U Minsku su potpisani i sporazum o saradnji grada Smedereva sa beloruskim gradom Žlobinom, sporazum o saradnji grada Valjeva sa beloruskim gradom Molodečnom i sporazum o saradnji grada Sremska Mitrovica sa beloruskim gradom Polockom.